Sredstvima iz budžeta opštine Šid nastavljene su radovi na asfaltiranju ulica u seoskim mesnim zajednicama. A danas su radovi realizovani u Molovinu, a obišao ih i predsjednik opštine Šid Zoran Semenović. Sredstvima budžeta opštine Šid radimo uređenje saobraćajnice u naseljenim mestima u našoj opštini. Završavamo posao u Kukujevcima i danas u Molovinu preslačimo jednu deonicu koja je preko 1400 metara. Bez obzira na veličinu sela, sigurni smo da opština Šid mora da vodi ravnomerno brigu o svim našim selima i mesna zajednica Morović, koja jeste najmanja po broju stanovnika, je zaslužila da jedan ovaj asfalt u 21. veku obnovi, tako da sam siguran da nastavak radova koji će biti sledeće godine će zadovoljiti potrebe i meštana Prvine Glave, Sota i dela ljudi koji žive u Vašici. Radove koje trenutno izvodimo u Molovinu, u Kukujevcima i ono što ćemo raditi kroz ugovor o redovnom letnjem održavanju i završetku ove godine je negde oko 24 miliona dinara. Prema podacima izvođača radova, firme Katago iz Rume, treba asfaltirati 1300 metara u širini od 3 metra sa asfaltnim slojem od 6 cm.